Dobro večer, vrijeme je za dnevnik, vijesti koje su obilježile dan. Na današnji dan prije 32 godine počela opsada Sarajeva. Memorijalnom šetnjom i postavkom hiljada cipela obilježen dan početka opsade, odata počast ubijenim građanima opkoljenog Sarajeva. Imao sam jednu jedinu čerku Jasminu, zločinci su je ubili. Iza svakog para cipela zaista stoji jedan život. U domu policije svečana akademija povodom 32. godišnjice formiranja specijalne jedinice MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, odred policije Bosna. Alisa Mutav osuđena na 2,5 godine zatvora. Hasan Dupovac oslobođen. Drago mi je zbog svog klijenta Dupovac Hasana. Vidimo i pored svih dokaza Hasan je oslobođen. Mafija je nadjačala građane, mafija je pobjedila. TV SA saznaje, Nediljko Rimac ponovo uskratio saglasnost za imenovanje Gavranka Petanovića na mjesto generalnog direktora KCUS-a. Iz privremenog upravnog odbora najavljuju krivičnu prijavu. Memorijalnom šetnjom od spomen obilježja ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva do Baščaršije te postavkom hiljada pari cipela u okviru projekta Stazom sjećanja obilježena je 32. godišnjica od početka opsade glavnog grada Bosne i Hercegovine. Postavljena staza od cipela koje su građani donirali simbolizirala je korake ubijene djece i građana opkoljenog Sarajeva. Što te nema. 1601 dijete ubijeno je u najdužoj opsadi jednog grada u modernoj historiji, a među njima bila je i kćerka jedinica Alije Hodžića. Staza sjećanja u njemu je probudila uspomene, a kaže da nikada ne smijemo zaboraviti zločine koji su učinjeni. Imao sam jednu jedinu čerku Jasminu, zločinci su je ubili. Ta proklita granata, jedna pa druga, su je faktički izrešetali. Ali eto, tako vjerovatno sudbina. Neko se je sjetio da napravi ovu stazu sjećanja, da se posjetimo na zločine. Bila su to teška vremena, bez hrane i drugih potrepština, a naši građani snalazili su se na razne načine. Ovdje na Mejtašu skupljale smo se mi, tad nije bilo udruženje, nismo imali uslove, ali smo se skupljali i kuhali ono što smo imali, pa smo čak išli brali, jel? Te žare, te maslačke, pravili to djeci med, eto samo da opstanu. Zahvaljujući građanima našeg grada, prikupljeno je više od 15.000 cipela. Iza svakog para cipela zaista stoji jedan život koji je ugašen, koji je ubijen. I to je poruka koju mi možemo izvući za svijet. Poruka koju možemo da kažemo i danas kada svjedočimo ubijanju nevinih građana, ubijanju djece posebno, da probamo da izvučemo tu pouku, da probamo da razumijemo da onaj ko ubije jednu nevinu osobu, ko ubije jedno nevino dijete, da je on ubio cijelo čovječanstvo. Staza sjećanja je tu da opomene nove generacije, da se obrazovanjem, znanjem i kulturom sjećanja moraju boriti za bolje Sarajevo i za stabilnu i jaku državu Bosnu i Hercegovinu. Cipele koje su postavljene bolan su prikaz onih kojih više nema i čiji koraci su mogli biti zajednička, bolja budućnost, a ostali su u prošlosti da opominju. To su propušteni koraci koje bi oni učinili u svom životu i zamislite šta bi ti njihovi koraci svima nama u budućnosti donijeli, koliko bi njih bilo doktora, nastavnika, koliko bi bilo tog potencijala za naše, za našu državu, za naš grad. Nažalost, njihovi životi su oduzeti na jedan mučki način i naša dužnost u ovom trenutku jeste da se njih sjećamo, da obilježavamo na prikladan način. Ova generacija sljedeća mora da počiva na istini, na pravdi i da to su jedni zdravi temelji i mi ćemo se uvijek sjećati heroja, a oni nek se sjećaju ratnih zločinaca. Kultura sjećanja mora živjeti u najmlađima koji će istinu prenositi na dalje generacije. Svjesni odgovornosti koja je na njima, u projekat Stazom sjećanja emociju su ugradili i mališani iz vrtića koji su u praznu obuću ostavljali cvijeće, a nakon toga svoje igračke donirali za djecu Palestine koja svaki dan, kao i Sarajlije za vrijeme agresije, gube živote. Cipele će biti sačuvane trajno kao dio staze sjećanja koja će biti izgrađena u memorijalnoj šumi na lokaciji Hrasnički stan.
Kompletan događaj memorialnu šetnju stazom sjećanja koja je organizirana povodom početka opsade grada emitirana je uživo tokom dana u našem programu, ali i na našim platformama YouTube i Facebook. Snimak prijenosa od sat i 40 minuta možete pogledati večeras od 23 sata i 15 minuta. Repriza specijalne emisije sa prijevodom na znakovni jezik je sutra od 13 sati i 10 minuta. U realizaciji projekta Stazom sjećanja građani, udruženja, institucije vlasti kao i javna preduzeća dali su svoj doprinos. Jedno od njih je i preduzeće Gras koje je prikupljene cipele prevezao do pojedinih lokacija, nakon čega su volonteri postavljali cipele na predviđenu stazu. Riječ je i o svojevrsnoj simbolici jer i tokom opsade, onda kada je to bilo moguće, tramvaj je saobraćao na određenim relacijama u Sarajevu. Gras je uvijek bio uz građane grada Sarajeva, pogotovo u toku rata. Mi smo htjeli da damo neki doprinos u toku rata, da bar koliko toliko normalizujemo život građanima. I nismo posustajali sekunde u tome. Bili smo redovno kad su to okolnosti dozvoljavale, kad se nije pucalo, a uopšte nismo razmišljali o posljedicama koje su mogle biti kad su granatiranja, kad je snajper i ostalo. Najduža opsada u povijesti modernog ratovanja počela je tačno prije 32 godine. Tri puta duža od Staljingrada, godinu dana duža od Leningrada. Pucnjima Jugoslovenske narodne armije i srpskih paravojnih jedinica na desetine hiljada Sarajlija svih nacionalnosti 5. aprila na protestima za mir. Početak aprila 1992. godine u Sarajevu. Peti je dan u mjesecu. Proljetni osjećaj u zraku, ali i osjećaj kao pred nevrijeme. Ne izgovara se, ali predosjeća. Desit će se. Rat. Već se dešava širom Bosne i Hercegovine. Srpske paravojne jedinice INA već su se rasporedile oko i unutar grada. A u noći s 4. na 5. april izvode napade na pojedine policijske stanice. Zauzele su i Sarajevski aerodrom i ubili dva sarajevska policajca. Izveden je napad i na padinske dijelove starog grada. Ja sam tu i stajao, mene je sadaka spasla. Sadaka. Hiljade ljudi izlazi na ulice kako bi izrazili nezadovoljstvo blokadom Sarajeva. Kolona se sa Dobrinje uputila pred zgradu Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, gdje je na demonstrante pucano sa zgrade Holiday Inn, gdje se nalazilo središte kriznog štaba SDS-a. Hrabre Sarajlije su se uputile ka tadašnjem mostu Vrbanja. Snajperisti koji su bili pozicionirani u objektu naspram benzinske pumpe su otvorili vatru na demonstrante i tu na mostu su ubili Suadu Dilberović i Olgu Sučić. Djevojka je ranjena od oca, da što će bile zadnje reći? Ovo je Sarajevo! Borbeni avion JNA koji je probijao zvučni zid nadlijetao je iznad okupljenih demonstranata kako bi ih zaplašio. Sarajevski specijalci bili su ključni da se eliminišu snajperisti s Holiday Inna i neutrališu srpsku paravojsku koja je pucala s Kovačića. Tog 5. aprila počela je opsada Sarajeva. Okončana je 29. februara 1996. godine. Trajala je 1425 dana. Tokom opsade poginulo je 11.541 građanin Sarajeva, među njima 1601 dijete. Prve žrtve opsade Sarajeva su Suada Dilberović i Olga Sučić. Danas se na mostu nalazi spomen ploča u sjećanje na ove dvije heroine na kojoj piše: Kap moje krvi poteče, i Bosna ne presuši. Na današnji dan 1992. godine, tokom demonstracija za mir, snajperskim hicima agresorskih snaga ubijene su Olga Sučić i Suada Dilberović, prve civilne žrtve opsade Sarajeva. U organizaciji Gradske uprave Sarajevo brojne delegacije položile su cvijeće i odale počas na Vrbanjem mostu, koji nosi ime po Olgi Sučić i Suadi Dilberović.
Svečanom akademijom u Domu policije obilježava se 32. godišnjica formiranja specijalne jedinice MUP-a Republike BiH, odred policija Bosna. Riječ je o jednoj od prvih formalnih odbrambenih sastava koji je početkom agresije stao u odbranu Sarajeva i naše domovine. Pripadnici nadležni poručuju da je cilj njegovati svijest o herojskoj borbi i otporu tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ranije danas veterani odreda Bosna položili su cvijeće na mezarju Kovači te grobljima Lav, Sveti Josip i Stadion. Snimak svečane akademije u programu televizije Sarajevo od 22 sata. Mi našu tradiciju držimo svake godine, ne prekidamo. Dolazimo na obilježavanja, obilazimo mezare, spomenike naših poginulih boraca, polažemo svijeće i nije samo to bit toga, bit je sjećanja na te ljude koji su dobrovoljno pristupili to na samom startu rata. Trebalo bi to obilježavati na višem nivou, trebalo bi to da bude u kalendarima i federacije i kantona. Međutim, mi smo formirali jedno udruženje veterana 99. godine i od tada svake godine radimo ovo obilježavanje dok se to ne uredi na neki drugi način. Ponosan sam zato što sam bio pripadnik odreda Bosna kao specijalac. Ja sam danas i tužan i radostan. Tužan sam zato što nema 81. specijalca i Dalile specijalke koja je ubijena dok se branila svoj grad. I radostan sam zato što imaju djeca njihova koju smo ovdje i njihove porodice i ratko je sve se ovo isplatilo. Predsjednik RS-a Milorad Dodik uručio je premijeru Mađarske Viktor Orbanu Orden Republike Srpske na ogrlici kojim ga je odlikovao povodom obilježavanja neustavnog dana RS-a 9. januara. Orban se zahvalio na priznanju te komentirajući političku situaciju poručio kako se odavno trebala donijeti odluka da Bosna i Hercegovina i Srbija postanu članice Evropske unije. Odluke Kristijana Šmita Orban je okarakterisao kao provokativne, te da narodi koji ovdje žive sami trebaju donositi odluke bez miješanja stranaca u unutrašnje poslove. Članica Evropskog parlamenta iz Nizozemske Tineke Strik, boraveći u Sarajevu, poručila je kako podržava napredak Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji, te da je vrijeme za ozbiljan rad. Strik je ukazala na dva ključna problema, sve prisutniju korupciju zbog koje građani veoma pate. Drugi je demokratizacija jer Bosna i Hercegovina od vremena Dejtonskog mirovnog sporazuma mora omogućiti da se svi građani mogu kandidovati na izborima. Svemu je uzrok nacionalni ključ upozorava gdje u takvom ozračju dolazi do blokada u Vijeću ministara i parlamentarnoj skupštini. Evropska unija je donijela odluku da počne pregovore o članstvu u Evropskoj uniji. Ja pozdravljam tu odluku. Vrijeme je da počnemo koristiti pristup koji je osnovan na zaslugama. Na osnovu izvještaja komisije vidimo da ima konstantnih ukorijenjenih problema koje treba prevazići. Nastojaću da ubijedim komisiju da Bosna i Hercegovina treba ispuniti ključne prioritete da bi se krenulo naprijed. Ponašanje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika je problematično jer ne poštuje institucije OHR-a i donosi zakone koji podrivaju institucije. Opsjednut je zakonom o imovini, želi da postane vlasnik imovine. Tu dolazimo do pitanja zakona o državnoj imovini. OHR više ne treba čekati da nametne zakon o državnoj imovini. Federalni ministar zdravstva Nediljko Rimac ponovo je odbio dati saglasnost za imenovanje Ismeta Gavranka Petanovića na mjesto generalnog direktora Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, potvrđeno je za TVSA. Član upravnog odbora Jasmin Šutković za TVSA je kazao kako će protiv Rimca biti podnesena krivična prijava, te da bi konačna odluka o imenovanju Gavranka Petanovića trebala donijeti vlada Federacije BiH na sjednici u ponedjeljak. Sud Bosne i Hercegovine donio je pravosnažnu presudu u slučaju Memić, kojom je Alisa Ramić, rođena Mutap, pravosnažno osuđena na 2,5 godine zatvora, dok je policajac Hasan Dupovac oslobođen. Alisa Ramić, bivša djevojka stradalog Dženana Memića, osuđena je zbog prikrivanja dokaza i davanja lažnog iskaza, dok je zbog zloupotrebe položaja prvobitno Dupovac bio osuđen na 3 godine zatvora, a sada pravosnažnom presudom oslobođen.
Alisi Ramić ovom presudom potvrđena je odluka Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine, dok je Hasanu Dupovcu u oslobađajuću preinačena ranija presuda kojom je bio osuđen na 3 godine zatvora. Muriz Memić razočaran je oslobađajućom presudom policajca Hasana Dupovca. Zadovoljan nije ni advokat Ifet Feraget. Činjenično je potpuno jasno da je on taj koji je saslušao Alisu 10.2., da su njegovi inspektori tužiocima na licu mjesta rekli ovo nije saobraćajna nesreća. Glavni akter događaja je osuđen, Alisa Mutap. Nije bitna kolika je visina kazne, ona je osuđena, ona je kriva. Ali čovjek koji je njoj omogućio da šuti 8 godina je Hasan Dupovac, jer on je nju sašao 9. februara 2016. godine. I znamo kako je pisana ta zabilješka. Ali evo vidimo i pored svih dokaza, Hasan je oslobođen, mafija je nadjačala građane. S druge strane, advokat Hasana Dupovca tvrdi da je njegov klijent od početka za njega bio slobodan čovjek, te da od sadržaja presude zavisi njihov dalji postupak, jer je riječ o slučaju u kojem se policijski službenik godinama označava kao kriminalac. Sve ono što zakon dozvoljava, mi ćemo svakako i tražiti. A šta ćemo konkretno poduzeti, to ćemo vidjeti nakon što se upoznamo sa sadržajem presude. A svakako zakon dozvoljava mogućnost da se traži odšteta i rehabilitacija za osobu koja je pravosnažno oslobođena, a posebno za osobu koja je provela izvjesno vrijeme u pritvoru. Da se istraga i postupak u slučaju Memić nastavlja, potvrdio nam je Ifet Feraget, ističući da su podnesene prijave protiv 45 lica. Također, prema pisanju medija, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podići će novu optužnicu kojom će biti obuhvaćeno više od 10 osoba, među kojima su tužioci policajci, ali i ljekari Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu i hitne pomoći. Osobe uhapšene zbog sumnje da su bacili bombu na kuću načelnika Irfana Čengića i u ulici Kreštalice pušteni su na slobodu. Općinski sud u Sarajevu odbio je prijedlog tužilaštva kantona Sarajevo o određivanju pritvora. Na ovu odluku bit će uložena žalba, kazala je potparolka kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo Azra Bavčić. Gledate Dnevnik, u drugom dijelu objavljujemo. Pod sloganom Moje zdravlje, moje pravo, obilježen Svjetski dan zdravlja. Svaki pojedinac treba da brine o svom zdravlju. Za uređenje riječnih korita s ciljem zaštite od poplava, Ministarstvo privrede kantona Sarajevo izdvojilo više od 4 miliona maraka. Muslimani večeras obilježavaju noć vrijedniju od 1000 mjeseci. Zdravlje je temeljno pravo svakog čovjeka, a ovogodišnji slogan Svjetskog dana zdravlja, Moje zdravlje, moje pravo, zagovara pravo svih i svugdje na pristup kvalitetnim zdravstvenim uslugama. Istaknuto je ovo danas na okruglom stolu u javnoj ustanovi Dom zdravlja kantona Sarajevo. Ovaj dan obilježava se sa ciljem podizanja svijesti o važnosti zdravstvene zaštite. Svjetski dan zdravlja obilježava se širom svijeta kako bi se podigla svijest o važnosti zdravstvene zaštite. Ovogodišnja tema, poručeno je na okruglom stolu, naglašava ključnu ulogu koju pojedinac ima u zaštiti i unapređenju vlastitog zdravlja. Jedna medicinska sestra, Marta Fanel, je rekla da je doktor medicinski ekspert, ali da je pacijent ekspert za svoj život. Što bi značilo da čovjek treba najviše sam sebe da poznaje i osluškuje svoje potrebe i da radi ono što su zvanične preporuke. Svaki pojedinac treba da brine o svom zdravlju i da, kao što je dr. Mioković spomenuo, pazi na neke negativne faktore koji utiču na njegovo zdravlje, da odbija od sebe, a da vodi zdravi životne stilove. Svjetski dan zdravlja zvanično se obilježava 7. aprila. To je i dan podizanja svijesti o određenoj zdravstvenoj temi koja je prioritetna. Trenutno u kantonu Sarajevo prioritetni su onkološki pacijenti kojima je uskraćena kemoterapija, a samim tim i pravo na liječenje. Sada je stanje alarmantno. Imamo oko 2000 ljudi koji se nalaze na listama čekanja što za određene medicinske usluge, što za određene skupe lijekove. Ali pored tog postojećeg problema koji imamo, trenutno imamo još i dodatni problem sa nedostatkom citostatika. Ministar zdravstva kantona Sarajevo Enis Kasanović poručio je da je nedostatak citostatika veliki problem, ali da njegovo rješenje nije u nadležnosti ministarstva. Ako se možemo time baviti, mi bi to riješili do sada
ima dio koji i nije možda do Federalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, s tim da su oni mogli ovo predvidjeti, planirati nešto se tiče svjetskog tržišta lijekova, međutim isključiva nadležnost je njihova i mi zaista nijedan kantonalni Zavod zdravstvenog osiguranja, niti kantonalno ministarstvo se ne može zakonski upustiti u to. Svjetski dan zdravlja ove godine obilježava se pod sloganom Moje zdravlje, moje pravo. Današnji okrugli sto organiziralo je Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo u saradnji sa javnom ustanovom Dom zdravlja i Zavodom za javno zdravstvo. Trajna regulacija vodotoka i redovno čišćenje korita najefikasnije je rješenje za sprječavanje poplava. Iz tog razloga Kantonalno ministarstvo privrede sufinansira projekte općina iz ove oblasti. Za ovu godinu osigurano je ukupno sa prenesenim sredstvima iz prošle godine 6,6 miliona maraka, a sporazum je potpisan sa 7 općina. Meni je naročito interesantan projekat Gnjivance ucjevljenje potoka Gnjivance u Iljašu. Sportski centar je tu u blizini. Stvaramo pretpostavke za izgradnju atletske staze i izgradnju nove saobraćajnice. Iz Iljaša spajamo sa podlugovima. Danas smo potpisali sporazum za 3 projekta. Rješavamo problematiku uređenja korita na rijeci Dobrinji i pripremu za izgradnju mosta na rijeci Dobrinji. Također imamo jedan projekat sa kojim počinjemo uređenje korita termalnih voda na Iliđi. Ovdje je vrlo značajan problem rješavanja dakle turbe potoka koji stvara kasnije probleme u urbanoj zoni, prije svega u Bakarevića ulici sa kanalizacionim separatnim sistemom, i mi ovim projektom danas što smo potpisali zapravo krećemo rješavati taj problem. Osnovna škola Skender Kulenović na Dobrini obilježava 40. rođendan. Tim povodom pušten je u rad lift za osobe sa poteškoćama u kretanju. Projekat je koštao 64.000 maraka, a njegovu realizaciju finansiralo je nadležno kantonalno ministarstvo. Održan je i svečani program, a u dvorištu su zasađena stabla voćki. Svečano danas u osnovnoj školi Skender Kulenović na Dobrinji. Ovu obrazovnu ustanovu, izgrađenu i otvorenu 1984. godine, pohađa blizu 1000 učenika. Danas smo svečano otvorili lift, obzirom da imamo 25 učenika sa poteškoćama. Lift nam je bio prijeko potreban, tako da je Ministarstvo za odgoj i obrazovanje finansiralo taj projekat u iznosu od 64.500. Proceduru je provela škola. Mi smo već zadnje 3 godine intenzivno radili na tome da napravimo takvu školsku infrastrukturu koja će biti inkluzivna i koja će svima zaželjeti dobrodošlicu i omogućiti kretanje unutar školskog objekta. Upravo je ovakav jedan projekat izgradnja lifta za osobe sa poteškoćama u kretanju jedan od tih poduhvata koje smo napravili. Sretni smo što je škola zaista jako dobro samoinicijativno i pokrenula projekat. Jedan pokazatelj opredjeljenja vlade kantona Sarajevo da želimo da ulažemo u obrazovanje osobe s invaliditetom i učenici, i roditelji, i nastavnici koji ne mogu da na redovan način pristupe objektima moći da pohađaju u školu, tako da jedno opredjeljenje vlade kantona Sarajevo da ulažemo, pokazujemo na adekvatnom primjeru, a to je današnja škola Kulenović. Škola je u proteklom periodu dobila i nove kabinete fizike, hemije, biologije, kao i nove računare za kabinete informatike. I općina Novi Grad kontinuirano ulaže u obrazovne ustanove na području ove lokalne zajednice. Zavisno od potreba škole koje se iskažu prema općini Novi Grad, napravi se jedan program. Uglavnom se radi o raznim projektima koji su od interesa za školu. Škole imaju različite projekte kako koja. Na osnovu toga se izdvoje, mislim da je 150.000 maraka svake godine za ove tekuće potrebe ili probleme naših škola koje se iz godine u godinu rješavaju, tako da imamo dosta dobru saradnju sa svim osnovnim školama sa prostora općine Novi Grad. U dvorištu osnovne škole Skender Kulenović zasađena su stabla i jabuke, čime je počelo formiranje voćnjaka, a učenici i nastavnici pripremili su i svečani program povodom 40 godina ove obrazovne ustanove. S akšam namazom večeras nastupa Mubarek noć, Lejletul Kadr. Prema islamskom vjerovanju, noć Kadr vrijednija je od 1000 mjeseci jer je u njoj počela objava Kur'ana. Vjernici ovu noć provode u molitvi i učenju Kur'ana, tražeći Božju blizinu i duhovnu dubinu vjere. Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini organizira centralnu svečanost u Gazi Husre Begovoj džami u Sarajevu.
Nakon polufinalnih mečeva Kupa naše zemlje, predstojećeg vikenda na rasporedu su utakmice 25. kola VIN lige Bosne i Hercegovine. Nekoliko je zanimljivih mečeva, a izdvaja se derbi između Veleža i Borca, te dueli Sloga Željezničar i Sarajevo Igman. Bordo momci u borbi su za Evropu, dok se Igman bori za opstanak u ligi. Prethodni duel ovih ekipa završio je bez pobjednika. Utakmica se igra u subotu u 20:45. Mislim da smo zadnju utakmicu udirali protiv njih na jako dobroj razini, da je bilo puno dobrih stvari. Samo onaj na kraju rezultat nije bio taj koji nas bi zadovoljio, tako da nekako slično u tom smjerom želimo odigrati i normalno da bi se na kraju mi ispred naših navijača veselili. Tako da što se tiče same ekipe, pokazala je svoj kvalitet, mislim da je puno toga došlo na svoje i što sam rekao, u jednom lijepoj atmosferi, u jednom i našem osobnom očekivanju, podokazivanju, čekamo ovaj meč. Evo, u prethodne dvije utakmice ostvarili smo dvije pobjede. Želimo taj niz i sutra, ako Bog da, da nastavimo. Te pobjede su stvarno nama dosta značile, kako nama igračima, tako i svima u klubu. Dosta smo dobili na samopouzdanju i stvarno to želimo da nastavimo dalje. U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri vam želimo.